Danijela, dobro jutro. 15. je januarski dan. Mi se nalazimo u prostorijama turističke organizacije grada. Tu smo se malo sakrili od kiše, a sa nama jutro si je i Miloš Kovačević. Miloše, dobro jutro i vama. Dobro jutro, pozdrav za vas i vaše gledalce. Ovako, Miloše, mi se nekako družimo. To nam je neko prešlo naviku u druženje početkom svakog mjeseca. U novoj godini malo kasnimo. Evo, možemo se izvući na praznike. Mi smo malo odmarali. Ajde, kad smo kod praznika, da krenemo od toga kakva je posjećenost gradu bila tokom praznika. Da li ste zadovoljni posjetom? Jesmo, generalno jesmo, s obzirom da su, da je, kao što su svi upoznati, pripremljen bogat muzički program i uopšteno program oko novogodišnjih i božićnih praznika. Dakle, svjedoci smo da je, dakle, petocifren broj posjetilaca bio na obje noći i novogodišnju noć 1. januara na koncertima Bijelog dugmeta i kasnije Miroslava Ilića i Novih fosila. Tako da smo zadovoljni tim aspektom, a zadovoljni smo i, dakle, brojnosti gostiju kada su u pitanju i ostali dani. Program koji je organizovan u Parku Boke pokazao se kao pun pogodak. Vidimo da je tu i preko dana i naveče veliki broj, naravno, i naših sugrađana, ali i gostiju, tako da sve u svemu zadovoljni smo kako je protekla organizacija nove godine, sve prošlo u najboljem redu sa tog organizacionog aspekta, a naravno zadovoljni smo i zainteresovanosti publike za program koji smo pripremili, ne samo naravno mi, nego u saradnji sa opštinom Herceg Novi i Jug Herceg Festu. U redu, Miloše, nećemo se vraćati korak unazad, ali pomenut ćemo pozitivan trend tokom 2023. i nadati se da će nas pratiti u ovoj novoj godini. Kakva je situacija za sada? Tako je, prošlom godinom možemo biti jako zadovoljni, pogotovo predsezonskim dijelom, odnosno predsezonom i posezonom, što je i neki naš glavni cilj u turističkoj organizaciji, da se produži taj efektivni dio turističke sezone u našem gradu. Što tiče ove godine, prva nedelja je bila pokazala, odnosno nastavila taj trend rasta, bilo je oko 8% turista više nego u istom periodu prošle godine. Brojka je bila, čini mi se, nešto niže od 3000 gostiju koji u tom periodu boravila u gradu. Posljednji presjek brojnog stanja rađen 11. januara pokazao nešto blaži pad. Dakle, imali smo oko 1900 turista u gradu, odnosno 400-tinjak manje nego u istom periodu prošle godine, ali to možemo pripisati nekom lošijem vremenu koje je bilo u prošloj sedmici, a i svakako jednom, dakle, da kažem, smjeni gosti, odnosno oni koji su ovdje bili za novogodišnji praznik, koji nadam se planiraju da dođu i za praznik Mimoze, treba im malo vremena i da pođu kući i da bi se ponovo vratili. Možemo li reći, nadati se, naravno, zatišje pred buru. Evo i Mimoze pred nama. Šta se dešava? Imate promocije sljedeće u Beogradu, ili tako? Tako, evo, već za dva dana je promocija u Beogradu, u glavnoj gradskoj ulici. Dan kasnije će biti na Zlatiboru. Također, na centralnom trgu 22. januara će biti organizovana preskonferencija u Sarajevu, gdje će biti gospodin Hazlid Bešić, jedan od glavnih izvođača tokom praznika. Biće organizovane vjerojatno još nekoliko promocija u većim gradovima regiona. Radimo aktivno promociju i na društvenim mrežama i preko našeg web sajta. Dakle, sve najave, odnosno i po upitima koje dobijamo za program i generalno informacije koje dobijamo od hotelijera je da bi, nadamo se, naravno, rekordnoj posjećenosti kao uvijek, zbog toga radimo, zbog toga i opet ponavljam, ne samo mi, već i cijeli grad smišlja zanimljiv program. Mislim da smo i ove godine napravili jedan dobar program i da će grad biti pun tokom ta druga polovina februara i prva nedelja marta. Dobro, treba nadmašati prošlu godinu i mozu koja je zaista bila fantastična. Miloše, hvala na razgovoru. Hvala. Bilo je to sve za ovo javljanje. Želimo vam prijatan ostatak dana.